Ministarstvo unutrašnjih poslova Republike Srpske objavilo je javni konkurs za izbor kandidata iz građanstva za upućivanje na školovanje i obuku na Vojnoj akademiji Univerziteta odbrane Ministarstva odbrane Republike Srbije. Gost jutarnjeg programa je načelnik Uprave za policijsku obuku MUP-a Republike Srpske, Mile Šikman. Dobro jutro, dobro nam došli. Dobro jutro vama i vašim gledalcima. Evo, do kada je konkurs otvoren, koliko kandidata, odnosno kadeta ima mogućnost da upiše akademiju? Konkurs je otvoren do 2. aprila, znači još nekoliko dana kandidati imaju priliku da se prijave i MUP Republike Srpske prima ukupno do 5 kandidata iz građanstva. E, o kojem smjeru se zapravo radi, koliko traje školovanje? Radi se o smjeru vojno vazduhoplovstvo na Vojnoj akademiji. Školovanje traje ukupno 4 godine, dakle radi se o akademskim studijima i ono što je važno naglasiti jeste da studenti po završetku studija, ako kada ispune sve obaveze, stiču dvije diplome. Diplomu iz oblasti vojnog vazduhoplovstva, u našem slučaju to je pilot helikoptera, i civilnu diplomu, diplomirani inženjer mašinstva. Dakle, akademija zaista, odnosno diplome, nude velike mogućnosti. Tako je, radi se, ovo je prestižni studij, možemo tako slobodno reći. Inače, školovanje na Vojnoj akademiji je vrlo cijenjeno, a unutar tog školovanja prestižni studij jeste svakako vojno vazduhoplovstvo, odnosno pilot avijacije ili pilot helikoptera. Koje uslove kandidat mora da ispuni, da posjeduje? Kandidat mora da ispunjava opšte i posebne uslove. Od opštih uslova, kada je riječ o konkursu koji smo mi objavili, jeste da je državljanin Republike Srpske sa prebivalištem na teritoriji Republike Srpske, zatim da ima najmanje 3 ocjenu ostvarenu u tokom četvrogodišnjeg školovanja i 4 iz vladanja. Pored toga, kandidat treba da nije kažnjavan sudski. Kad je riječ o ovim posebnim uslovima, potrebno je, one se tiču godina starosti, mogu se prijaviti kandidati koji su rođeni 1999. godine i mlađi. Također, ona je jedan od posebnih uslova, tiče se kandidata koji su u toku školovanja na 4. godini srednje škole, znači i oni se mogu prijaviti i podnose potrebnu dokumentaciju. I još jedan ima dopunski uslova, to jeste da svi kandidati moraju da zadovolje posebne zdravstvene i medicinske, odnosno psihološke uslove, uključujući i selektivnu letačku i padobransku obuku. E sad, na koji način će se vršiti selekcija kandidata i da li će ona biti vršena ovdje, dakle, na teritoriji Republike Srpske? Pa selekcija se sastoji od 3 faze. Prvu fazu realizuje MUP Republike Srpske, ona je eliminatorna. Tu fazu realizujemo mi u Upravi za policijsku obuku po kriterijumima Vojne akademije. Nakon toga kandidati koji prođu tu fazu bit će upućeni na 2. i 3. fazu koja se realizuje na Vojnoj akademiji u Beogradu. Druga faza sastoji se od provjere motoričkih sposobnosti po kriterijumima koji su dostupni kandidatima, kao i provjeru testa iz matematike. Kandidati koji se prijave, mi im omogućimo provjeru testa iz matematike zajedno sa kolegama sa Prirodno-matematičkog fakulteta i ujedno imaju mogućnost da dobiju instrukcije iz matematike. I treća faza, kao što sam već rekao, jeste provjera zdravstvenih uslova koji uključuju posebne medicinske uslove, psihološke provjere i, kao što sam već rekao, u selektivnu letačku i padobransku obuku. Nakon toga kandidati koji sa uspjehom završe sve ove 3 faze ulaze na listu iz kojih će se izvršiti izbor kandidata koji će biti upućeni na školovanje na Vojnu akademiju. E sad, s obzirom da dobijaju 2 diplome, dakle kada završe četvorogodišnji studij, možemo li onda reći da je zagarantovan posao u Ministarstvu unutrašnjih poslova? I ono što me dalje zanima jeste kako teče dalje usavršavanje nakon što budu primljeni u stalni radni odnos? Pa, kandidati koji se upišu na Vojnu akademiju, na ovaj smjer, odmah na početku zaključuju ugovor sa Ministarstvom unutrašnjih poslova. Tim ugovorom su propisane njihova prava i obaveze. I po završetku Vojne akademije njih čeka posao u MUP-u Republike Srpske i bit će raspoređeni u specijalnu antiterorističku jedinicu, u helikoptersku jedinicu. Što se tiče njihovog daljeg usavršavanja, ono je svakako vezano
i za usavršavanje u oblasti obavljanja policijskih poslova s jedne strane, ali i usavršavanje ono što je njihova struka, to su piloti helikoptera po posebnom planu i programu koji se kasnije donosi. Izazovan vam je posao definitivno, složen. U kojim situacijama ili akcijama MUP Republike Srpske koristi helikoptere? Pa eto, da naglasim da MUP Republike Srpske odnedavno u svom sastavu ima helikoptersku jedinicu. Ona je nekad davno egzistirala, sad smo ponovo obnovili tu jedinicu i uloga i značaj te helikopterske jedinice je veliki. Ona se pre svega koristi u operativnim aktivnostima kada je neophodno brzo prevesti pripadnike specijalne antiterorističke jedinice ili druge pripadnike MUP-a. Ali ono što bi posebno naglasio jeste da se ova jedinica vrlo često koristi u humanitarnim aktivnostima prilikom zaštite i spašavanja. I jedan helikopter je opremljen posebnim medicinskim modulom, tako da je njegova namjena i u te svrhe. Dakle, vi ste na usluzi građanstva, je li to tako kažemo? Apsolutno, MUP Republike Srpske uvijek uz svoje građane i pokazuje to nebrojno puta, tako da na ovaj način ćemo biti još bliži građanima našim i moći da računaju uvijek na MUP Republike Srpske. E sad, konkurs, odnosno ovo o čemu mi pričamo jutros, je, čini mi se, generalno i potvrda da je saradnja sa Vojnom akademijom u Beogradu dobra. Pa rekao bi da je na najvišem nivou. Uh-huh. Mi već dugo godina školujemo za smjer kopnene vojske i tu upućujemo prije svega naše kadete Policijske akademije. Svake godine uputimo po jednu grupu kadeta na smjer kopnene vojske. Od prije dvije godine, tri godine, ovo je već treća godina, da smo dobili priliku da školujemo i na smjeru vojno vazduhoplovstvo, što je zaista jedna izuzetna prilika i evo ovom prilikom bi pozvao sve zainteresovane kandidate da iskoriste ovu mogućnost, da se prijave na konkurs, postanu pitomci Vojne akademije. To je, kao što sam već rekao, zaista jako prestižno i vrlo malo kandidata ima i priliku da postanu uopšte studenti Vojne akademije. To je institucija, visokoobrazovna institucija sa najdužom tradicijom u Srbiji, što je za ponos. Tako da kažemo, evo i mi smo, imamo priliku da budemo dio toga, a kasnije da postanu evo pripadnici MUP-a Republike Srpske. Dobro, evo moramo da privodimo kraju razgovor. Dakle, još jednom da ponovimo. Rok za prijavu ističe sad za koji dan? Tako je, 2. aprila. Kandidati imaju mogućnost, mogu dokumentaciju dostaviti i putem pošte i ona će biti zaprimljena. Nakon toga da prate uputstva obaveštenja na našem sajtu o daljem postupku selekcije koju smo već rekli. Ne znam da li su nas gledali, da li sam nas i gledala u ovom trenutku ta generacija gledalaca, ali sigurno jesu njihovi roditelji i ovo je zaista dobra prilika i da posavjetuju svoju djecu da se jave na konkurs. Hvala vam mnogo. Jeste, hvala i vama na mogućnost da promovišemo ovaj konkurs.